Rezultatom 3-1 Vojvodina je na Karađorđu savladala Mladost, dok je drugi novosadski superligaš Proleter nakon pobjede u prošlom doživio poraz u 18. kolu Superlige Srbije od 2-0 od fudbalera iz Novog Pazara. Porazi doživio i Radnički na domaćem terenu od Napretka rezultatom 1-2, kao i Metalac od Čukaričkog od 0-3. Kolubara je na svom terenu savladala TSC rezultatom 2-1, a Radnički iz Niša protiv Radnika zabeležio je na domaćem terenu isti rezultat kao i Crvena zvezda protiv Spartaka 3-0. Voždovac je u ovom kolu doživio poraz od gostujućeg Partizana sa 0-3. Naredno kolo Superlige Srbije bit će odigrano u nedjelju 5. decembra u kom će Vojvodina ići u goste Voždovcu, a Proletar će u Novom Sadu dočekati Mladost.